Za savršen plod jabuke potrebne su godine. Mi ih stvaramo već duže od 1 decenije. Pionirski poduhvat koji je pokrenuo srpsku proizvodnju voća da ide našim stopama, danas nas stavlja na mapu globalnih lidera. Od prvog dana do danas posvećeni smo razvoju modernog agrobiznisa. Kroz dugoročno planiranje investiramo u znanje, kooperaciju i vrhunsku tehnologiju. Tako nastaju naše od zlata jabuke. Od osnivanja, Delta Agrar uspešno ide u korak sa svetskim trendovima. U proleće 2007. godine na imanju AD Podunavlje u Čelarevu podigli smo najsavremeniji i najveći zasad jabuke ovog tipa u Evropi. Zahvaljujući Global GAP sistemu i IFS standardu, obezbeđujemo izvozni kvalitet naših proizvoda, a čitava proizvodnja je organizovana po italijanskoj Sud Tirol tehnologiji. Proizvodnja jabuka je organizovana na bruto površini od skoro 700 hektara, na voćnjacima u Čelarevu i u okolini Zaječara. Odlični klimatski i jedavski uslovi na ovim terenima, odnosno fizička, hemijska i biološka svojstva zemljišta, značajno doprinose visokim i stabilnim prinosima. Godišnje rastemo za 50 do 100 hektara, što je 250 do 500 hiljada sadnica. U ovom trenutku na našim voćnjacima raste 2 miliona sadnica, živih bića kojima treba dati sve uslove za rast i razvoj. Slikovito rečeno, kada bi se svi redovi naših sadnica nadovezali u jednu neprekinutu nit, njom bismo mogli opisati gotovo polovinu zemaljske kugle. Zahvaljujući vrhunskoj tehnologiji proizvodnje jabuka, lideri smo na svetskom nivou po broju licenci za klupske sorte jabuka. Modi, Kiku, Pink Lady, Evelina, Isaac, Redmond, Rubens i Svintago. Uz prestižne klupske sorte, na našim voćnjacima uzgajamo i dobro poznate, vrhunskog kvaliteta, omiljene sorte jabuka kao što su zlatni i crveni Delicious, Gala, Granny Smith i Breburn. Posvećeni smo koliko rastu i unapređenju sopstvene proizvodnje, toliko i unapređenju ukupne proizvodnje i ponude voća i povrća iz Srbije. Upravo zbog toga, svojim kooperantima ugovorno obezbeđujemo tehničku i savetodavnu podršku, nadgledamo i kontrolišemo celokupni proizvodni proces u cilju približavanja Global GAP, GAP i HACCP standardima i uspostavljanja najviših standarda kvaliteta. Naš prepoznatljivi Delta Agrar kvalitet postižemo primjenom najsavremenijih saznanja iz oblasti voćarstva, od gustine sadnje do primjene svih agrotehničkih mera. Jabuke su sađene u gustom sklopu, na razmaku 3,2 puta 0,8 metara, što obezbeđuje da na jednom hektaru bude 3900 do 8000 biljaka u zavisnosti od sorte. Određene površine podižemo i sadnjom na 3,2 puta 0,6 metara, što daje 5200 sadnica po hektaru, čime postižemo još intenzivniju proizvodnju. Pored gustine sadnje, na visoke i stabilne prinose utiče još i kvalitetan sadni materijal, zaštita od nepovoljnih klimatskih faktora, kvalitetno navodnjavanje i prihrana. Sistem za navodnjavanje kao i meteorološka stanica nalaze se i u sistemu GPRS-a, što omogućava daljinsko upravljanje i kontinuirano praćenje svih parametara. U sklopu našeg voćnjaka nalaze se i 2 savremene ultra-low oxygen hladnjače. U samoj hladnjači instalirana je Mafroda linija za kalibriranje i sortiranje jabuka po boji, po prečniku i gramaži, kapaciteta 10 tona na čas, koja se sastoji od prijemnog dela u kome robotski sistem sa definisanog mesta automatski uzima punu paletu jabuka, praznije i vraća na drugu poziciju praznu paletu. Jabuke se dalje vodenim tokom transportuju do uređaja za kalibraciju jabuka. Jedna od prednosti hladnjača sa dinamičkom atmosferom jeste da ubrane jabuke ulaze direktno u komoru, bez ikakvog hemijskog tretiranja. Zahvaljujući dinamičkoj atmosferi, kompletan rod jabuke se po potrebi čuva u komorama i do 300 dana. Ukupan kapacitet hladnjače je 25.000 tona. Kroz proizvodnju na našim voćnjacima, stabilan godišnji rast kako u hektarima, tako i u broju sadnica,
kao i kroz posvećenost rastu i razvoju kooperanata. Delta Agrar već danas sa sigurnošću može da kaže da je lider u proizvodnji i izvozu jabuka u ovom delu Evrope. Najveći smo pojedinačni dobavljač jabukama ruskog uvoznog tržišta, sa ambicijom da uz naš rast raste i ukupna proizvodnja i prodaja voća iz Srbije. Kontrola kvaliteta pri prijemu i najviši standardi u pakovanju, skladištenju i transportu jabuka garancija su Delta Agrar kvaliteta. Nerazdvojivi od zemlje na kojoj i od koje živimo. Svesni toga da nam je upravo ta zemlja dala vrhunske uslove za uzgoj najukusnijih jabuka, ponosni smo što se baš jabuke iz Srbije širom sveta prepoznaju kao ukusne i slatke. Ipak, ono što naše jabuke izdvaja od svih ostalih je to što su Delta Agrar jabuke baš uvek baš takve.